U okviru kampanje Izaberi Srpsku, izaberi Univerzitet u Istočnom Sarajevu, učenicima srednjoškolskog centra u Foči predstavljeni su studijski programi na 17 fakulteta ovog univerziteta. Između ostalog, ukazano je na prednosti studiranja u Republici Srpskoj i mogućnostima sticanja kvalitetnog akademskog znanja. U 10 univerzitetskih centara od Doboja, Brčkog, Bijeljine do Trebinja raspoređeno je 17 fakulteta sa brojnim studijskim programima. Đaci trećeg i završnih razreda u Foči upoznati su sa radom ovog univerziteta, uslovima studiranja i studentskim standardom. Mada sam se ja već odlučila, mada je ovo bilo korisno, naravno, pogotovo i za treći razred koji tek trebaju da se odluče. Pogotovo krenuli su pažnje na matematički fakultet, to je prirodno matematički fakultet i ove tehničke fakultete. Ja razmišljam još između elektrotehnike i ekonomije. Planiramo ovdje u Republici Srpskoj, ali vidjet ćemo još. U Uniji studenata Srpske koji ovu kampanju provodi sa studentskim parlamentom i Istočno-Sarajevskim univerzitetom ističu da mladi treba da se upoznaju sa kvalitetom nastave i života, u čemu bi trebalo da nakon srednje škole vide prednost ostanka na ovom prostoru. Prije svega treba spomenuti školarnu koja je sigurno najjeftinija u regionu i koju studenti, odnosno samo visoko obrazovanje u Republici Srpskoj, drži već nekih 10 godina. Kampanja kojom će u 27 opština biti obuhvaćeno skoro 9000 učenika trajaće do kraja marta.